dogodio poslije svađe kada je žena nožem usmrtila svoju majku i baku. Ubistva su se desila dok je u prostoriji bila i beba koju su preuzeli radnici Centra za socijalni rad. Policija intenzivno radi na rasvjetljavanju svih okolnosti ovog slučaja, rečeno je u MUP-u. Drugo dijete osumnjičene trogodišnji dječak nije bio u stanu u trenutku zločina, već u vrtiću, ali su i pod njega također otišli radnici Centra za socijalni rad. Prema riječima komšija ubijena, Ljiljana se bavila produkcijom na televiziji i filmu i nedavno je otišla u penziju. Zločin je zatekao suprug ubice koji je i pozvao policiju. Ubica je odvezena na Vojno-medicinsku akademiju. A policija Los Angelesa upucala je beskućnika nakon rasprave na ulici. Na videozapisu objavljenom na internetu vidi se kako je grupa policajaca nakon rasprave sa beskućnikom koji je postavio šator na pločniku oborila beskućnika i spalila u njega 5 hitaca. Na snimku se također vidi da je tokom prepirke između beskućnika i policije jedna osoba htjela pomoći beskućniku, ali da ga je policija udaljila sa mjesta. Policijski dužnosnici nisu objavili šta je bio razlog prepirke između policije i beskućnika, niti identitet beskućnika. Nakon ranjavanja beskućnik je prebačen u bolnicu gdje je podlegao. Stanovnici naselja u kojem se desio incident u blizini centra za pomoć izbjeglicama istakli su da je ubijena osoba u tom dijelu poznata pod nadimkom Afrika. Stanovnici su također istakli da je beskućnik 10 godina bio na liječenju u bolnici za duševne bolesnike, te da je skoro izašao. Nakon što je objavljen video zapis, policija je započela istragu protiv policajaca koji su učestvovali u incidentu. Američki državni sekretar i ruski ministar vanjskih poslova razgovarali su u Ženevi o situaciji u Ukrajini. U međuvremenu Kijev i Moskva počinju razgovore o rješavanju spora oko gasa. John Kerry i Sergej Lavrov rukovali su se pred kamerama, ali atmosfera je bila napeta. Sastanak je trajao oko 80 minuta u jednom hotelu u Ženevi. Kerry je na konferenciji za novinare izjavio: I reiterated the urgency. Rekao sam ruskom ministru da Moskva i proruske snage moraju da sprovedu dogovor o prekidu vatre ili će se suočiti sa posljedicama koje bi mogle nanijeti štetu ruskoj ekonomiji. Prekid vatre se mora poštovati u svim oblastima, uključujući i mjesto Dabaljcevo u blizini grada Mariupolja. Prema njegovim riječima, predsjednik Rusije je pogrešno shvatio veliki dio onoga što Sjedinjene Američke Države rade i nastoje da urade, izrazivši nadu da će se okrenuti ka boljoj saradnji sa SAD-om. Lavrov je rekao da je postignut opipljiv napredak u primjeni mjera dogovorenih u Minsku i da se prekid vatre na istoku Ukrajine učvršćuje. Situacija u Ukrajini je zabrinjavajuća. Sve to je rezultat djelovanja ultraradikalnih grupa koje operiraju pod nacističkim sloganima i koje su pojačale aktivnosti na etničkom čišćenju. Zločini počinjeni u Kijevu, Odesi, Mariupolju i drugim gradovima ostaju neistraženi. Ostvaren je veliki napredak u provedbi dogovora iz Minska, ali prekid vatre je na snazi. Suočeni smo sa organizovanim napadom na slobodu govora i pokušajem da se zabrani profesija novinara. Budući da predstavnica OEPS-a za slobodu medija zove odluku ukrajinskih vlasti da zabrane ruske medije u Ukrajini samo pretjeranom mjerom. Međutim, ruski ministar vanjskih poslova je apelovao na vlasti u Kijevu da prekinu, kako je naveo, de facto blokadu Donjeckog regiona, obnove ekonomske veze, nastave da isplaćuju socijalnu pomoć i pružaju bankarske usluge i omoguće slobodu kretanja iz regiona Donjecka u druge dijelove Ukrajine. Dok je na ukrajinskim frontovima relativno mirno, Lavrovu predstoje i naredni teški razgovori sa Kerijem, koji je prošle nedjelje izjavio da ruski zvaničnici vode propagandnu kampanju i lažu ga u lice kada je riječ o slanju vojnika i oružja proruskim snagama u istočnoj Ukrajini. Kijev i Moskva će početi razgovore o rješavanju spora oko gasa koji bi se mogao negativno odraziti na isporuku tog energenta Europi nakon što je Rusija počela da snabdjeva dijelove istočne Ukrajine koji su pod kontrolom proruskih snaga. Ruska državna energetska kompanija Gazprom prošle nedjelje je zaprijetila da će smanjiti isporuke gasa Ukrajini zbog spora oko namjere Moskve da gas isporučuje direktno u oblasti pod kontrolom proruskih snaga, a onda traži od Kijeva da plati.
Od početka krize u Ukrajini poginulo je više od 6.000 ljudi, saopštio je Visoki komesarijat UN-a za ljudska prava, uz napomenu da je na stotine civila i vojnika ubijeno samo u proteklih nekoliko nedjelja. Komesar UN-a za ljudska prava Zaid Rad El Hussein rekao je da su istražitelji komesarijata utvrdili da se nemilosrdno uništavaju životi civila i infrastruktura na istoku Ukrajine. Turski novinar Mehmet Baransu priveden je u okviru istrage u vezi sa planiranjem državnog udara 2003. godine, poznatijeg kao plan Balioz, odnosno Malj u prevodu. Tada je planirano rušenje vlade premijera Recepa Tayyipa Erdoana, prenosi agencija Anadolia. Za Baransua se sumnja da je pomagao optuženima u slučaju Balioz. Pripadnici Ureda za borbu protiv terorizma istambulske policije jutro su ušli u stan Baransua u dijelu Istambula. Saznaje se da je policija tražila dokumente u vezi sa slučajem Balioz. Nakon 12 sati pretrage u kući Baransua pronađeni su i zapljenjeni određeni materijali vezani za ovaj slučaj, a novinar je priveden. On je inače novinar turskog dnevnika Taraf. Nastavlja se istraga oko nestalih Britanki za koje se vjeruje da su se pridružile Islamskoj državi. Tri britanske djevojke snimljene su dok čekaju autobus za grad Šanlijurfu. Na video snimku do kojeg je došla agencija Anadolia mogu se vidjeti tri djevojke na istambulskom autobuskom terminalu dok čekaju i potom kako ulaze u autobus za Šanlijurfu. Na snimcima se mogu vidjeti Šamima Begum, Amira Abase i Kadiza Sultana koje su 17. februara iz Londona avionom doputovale u Istanbul kako sa putničkim torbama u rukama mijenjaju više čekaonica za putnike. Do pomenutih snimaka došla je istambulska policija u okviru istrage o nestanku djevojaka. Na snimku se jasno mogu vidjeti tri djevojke sa putničkim torbama koje su ušle u jednu od prostorija gdje putnici čekaju autobus za grad Šanlijurfu i tu su provele 5 sati. Nakon toga djevojke su ušle u čekaonicu druge prevozničke firme gdje su boravile još 4 sata. Onda su se ponovo vratile u prvu čekaonicu gdje su čekale još 5 sati. Nakon provedene noći na autobuskom terminalu, tri djevojke su 18. februara u dnevnom terminu ušle u autobus za Šanlijurfu. Pojedini strani mediji ranije su objavili da su tri djevojke uz pomoć krijumčara ljudima prešle na sirijsku teritoriju. Sjeverna Koreja ispalila je rano jutros dva projektila kratkog dometa na domak istočne obale, izjavio je južnokorejski vojni zvaničnik. Prema riječima zvaničnika, projektili su ispalili u more nakon leta od 490 km. Protestirajući zbog nove združene vojne vježbe SAD-a i Južne Koreje, Pjongjang je saopćio da ni dijalogom ni mirom ne možemo da suprotstavimo se agresiji američkih imperijalista i njihovih saveznika. Godišnje vojne vježbe SAD-a i Južne Koreje trajaće 8 nedjelja i u njima će učestvovati oko 200.000 južnokorejskih i 3.700 američkih vojnika. Port parol sjevernokorejske vojske je rekao da je Korejsko poluostrvo ponovo pedalj od rata. A mi smo vam ostali dužni još informacije o vremenu. Sutra se u Bosni i Hercegovini očekuje umjereno do pretežno oblačno vrijeme. U jutarnjim satima ponegdje u jugoistočnim područjima sa slabom kišom, a u višim područjima sa sustežicom ili snijegom. Tokom dana uglavnom u cijeloj zemlji bez padavina. Vjetar slab do umjeren sjeveroistočnog smjera, jutarnja temperatura od 2 do 6, na jugu do 10, najviša dnevna od 4 do 10, na jugu do 14 stepeni. Pratili ste o Beni. U nastavku Adis Hadžić donosi sportski pregled vijesti. Hvala za pažnju i doviđenje. Doviđenje.